Trenutna kvota u akumulaciji zavoj je 610,37 metara nadmorske visine, što predstavlja korisnu zapreminu od 133 miliona kubnih metara vode, odnosno potencijalnih 62 miliona kilovat sati električne energije. Biološki minimum se ostvaruje sa nešto više od predviđenih 600 litara u sekundi preko preliva na brani zavoj. Prosečni dotok za jul mesec je oko 7 metara kubnih u sekundi, dok je trenutni dotok u akumulaciju na profilu sela Pakleštica 12 metara u sekundi, što je posledica učestalih većih količina padavina na prostoru sliva reke Visočice. U toku ove godine je planiran remont u većem obimu u trajanju od 1. septembra do 14. novembra i bit će realizovana investicija u opremu centralne komande od oko 700.000 eura, što zajedno sa radovima u tunelu na generatoru G2, pretoljenskog zatvoraču agregata A2 i ostalim pratećim redovim aktivnostima na izvođenju remontnih radova na opremi i objektima hidroelektrane Pirot, dostiže vrednost celokupnu ovogodišnjeg remonta od oko 1,5 miliona eura. Za nabavke pojedinih radova, usluge i dobara su postupci javnih nabavki još uvek u toku, ali se nadamo da će svi biti sprovedeni na vreme do početka remonta 1. septembra. Ovim obimom remontnih aktivnosti i investicionih održavanja podići ćemo veću pouzdanost svih sistema i još bolji učinak u proizvodnji hidroelektrične energije. Ove godine je planiran remont u većem obimu u trajanju od 1. septembra do 14. novembra. Najveći radovi bit će u smislu investicionog održavanja rekonstrukcije centralne komande, odnosno sistema upravljanja, i tu bi trebalo da bude investirano oko 700.000 eura, što je ugovor sa institutom Mihajlo Pupin već potpisan. Imamo očekivane radove u vrednosti oko 200.000 eura na dovodnom tunelu, što podrazumeva snimanje obloge dovodnog tunela, injektiranje, samo znači obnavljanje tog betona i ugradnju novog sistema osmatranja na tunelu. Dalje, što se tiče elektroradova, imamo radove na preizolovanju polova rotora na generatoru G2, kao i preklinjavanje statora tog generatora, što bi isto trebalo da budu negde vrednost radova oko 200.000 eura. Što se tiče mašinskih radova, znači imamo radove na sanaciji pretoljenskog zatvarača na agregatu A2, kao i ugradnju vitla za pregled cevovoda na dovodu, što bi otprilike isto trebalo bude negde oko 150.000 eura. Tako da bez malo vrednost, celokupna vrednost radova u ovogodišnjem remontu treba bude već navedenih oko 1,5 miliona eura.